Oko 50 radnika preduzeća Graniti iz Jablanice u štrajku zahtijevaju da im uprava preduzeća isplati 9 neisplaćenih plata, uveže radni staž koji nije uvezan posljednjih 7 godina i uplati zdravstveno osiguranje. Iako je štrajk najavljen prije 7 dana, uprava preduzeća je radnike tek danas pozvala na sastanak na kojem im je saopšteno da je preduzeće u stečaju. Prethodna uprava ove firme ostavila je granica 17 miliona maraka dugova, te postupkom za raskid kupoprodajnog ugovora koji se sprovodi na opštinskom sudu u Mostaru. Preduzeće od 27. januara ove godine je pod stečajem. Radnici kažu da neće prestati štrajkovati dok im se ono što su zaradili ne isplati. Znači propast. Džaba radit. Pita Boga dok li. Dovde su nas doveli da faktički nemamo šta jest kući. Faktički nemamo šta jest kući. Da se ne možemo liječiti, da ne možemo ništa. Upravo smo bili sa Refikom Biberom, navodno stečajni upravnik, koji nas je danas sazvao na sastanak kod njega. On kaže da treba samo rat. Rekli smo mu da smo radili unazad, evo godinu dana. Malte ne džabi, da smo dolazili na posao, da ljudi nemaju čim doći na posao. Kući, što vam kažu, nemam dinara. Sutra da bi se dijete razboli, nemam pravo ići na liječenje, što neću platiti, jer firma nije uplaćivala ni zdravstveno, ni penzijono. Opštinski sud u Sarajevu imenovao je privremenog stečajnog upravnika Refika Bibera koji bi trebalo da izvrši kontrolu privatizacije preduzeća Granit. Komentar Refika Bibera nismo uspjeli dobiti. Svi pokušaji novinara BH televizije da stupe u kontakt s njim bili su uzaludni.